pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji je otkriven 19-godišnji PL koji se tereti da je u prethodnom periodu izvršio dva krivična dela razbojništva i tešku krađu u pokušaju. Sumnja se da je PL maskiran i uz pretnju nožem iz prodavnice u Beški i Staroj Pazovi otuđio dnevni pazar. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Premijer Aleksandar Vučić obišao je danas brodogradilište Vahali u Sremskoj Mitrovici i prisustvovao svečanom krštenju rečnog putničkog kruzera vrednog 20 miliona evra. Ovaj putnički kruzer može da primi 172 putnika u 76 kabina i 10 apartmana. Brodogradilište Vahali u Zasavici kod Sremske Mitrovice osnovano je 2013. godine i predstavlja najveće i najvažnije brodogradilište te kompanije u regionu. Naš cilj i zadatak je da Srbija bude među prvih 30 zemalja na Doing listi Svetske banke u uslovima poslovanja, ocenila je danas potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović na sednici zajedničke radne grupe sa zadatkom da definiše konkretne mere za unapređenje pozicije Srbije na ovoj listi. Mihajlović, koja predsedava radom zajedničke grupe, izvestila je članove da je važno da se sva ministarstva uključe i doprinesu ostvarivanju ovog cilja i podsjetila na uspjeh koji smo postigli u oblasti izdavanja građevinskih dozvola. Jan Varšo, predsjednik Kancelarije za Slovake u dijaspori, posjetio je danas Staru Pazovu kada je imao susrete sa predstavnicima Slovačke evangeličke crkve i škole Janko Čmelik. Iako poznaje ovu sredinu jer je u prethodnom periodu obavljao funkciju ambasadora Slovačke republike, ova je posjeta imala za cilj da sagleda situaciju iz ugla predsjednika Kancelarije, pri čemu je naglasio da će matična zemlja nastaviti da pomaže Slovacima u dijaspori kako bi očuvali svoj nacionalni identitet. U prvom kolu Pionirske lige play-offa prvenstva Vojvodine za košarkašice ekipa Stare Pazove pobedila je u Hali Park Vojvodinu iz Novog Sada sa 90-89. Najefikasnije u redovima Stare Pazove bile su Aleksandra Mužević sa 41 poenom i Sara Opačić sa 19 poena. U narednom kolu Stara Pazova će igrati kao gost protiv Čelareva. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale turnira u Buenos Airesu pošto je savladao Amerikanca Johna Isnera u 3 seta 7-6, 4-6, 7-6. Srpski teniser tokom celog meča sa 12. igračem sveta nije imao niti jednu break priliku, ali je bio bolji kada je to bilo najpotrebnije u tie breakovima. Tie break prvog seta je dobio sa 12-10, a trećeg sa 8-6. Lajović će u borbi za polufinale igrati protiv Austrijanca Dominika Tima. Turnir u Buenos Airesu igra se za nagradni fond od 523.470 dolara. Vreme sutra pretežno sunčano, krajem dana i tokom večeri očekuje se na oblačenje. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 11 stepeni Celzijusa. Bilo bi to sve za ovaj pregled vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.